Po 24. put Stara Pazova će biti domaćin pokrajinske smotre dečijeg dramskog stvaralaštva 3x D, manifestacije duge tradicije na kojoj se očekuje zavidan broj učesnika. Ove godine preko 300 učesnika, 13 takmičarskih predstava i dve gostujuće iz Slovačke Republike. S obzirom na dugogodišnju pozorišnu tradiciju, Pazova je i kolevka ovog praznika dečijeg stvaralaštva. Niklo je od strane amatera Slovačkog pozorišta VHV pod krovom Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik i prvih godina je to stvarno bilo možda i na amaterskom nivou, ali prosto sa takvom ljubavlju i sa takvim elanom smo to radili da je već nakon nekoliko godina to postalo masovno. Smotru 3x D organizuje društvo Janko Čmelik iz Stare Pazove uz podršku Nacionalnog saveta Slovaka, Zavoda za kulturu Slovaka Vojvodine, Kancelarije za dijasporu Slovaka, Autonomne pokrajine Vojvodine i opštine Stara Pazova. Poslednjih godina dobija profesionalnu konotaciju. U tri dana spremaju se i prateći sadržaji. Pošto smo primetili da zadnjih godina imamo malo lutkarskih pozorišta upravo na ovom festivalu, pozorišne radionice ove godine bit će fokusirane na izradu lutkarskih, to jest lutaka za lutkarsko pozorište, ali bit će tu i radionica na temu kako raditi sa decom u pozorištu, kako raditi na tekstu, to je više onda za pedagoge koji rade sa tom decom i prosto bit će tu raznih jako zanimljivih i korisnih sadržaja za sve koji budu na tim pozorišnim radionicama. Otvaranje smotre je u 11:00 u pozorišnoj sali. Od 13 takmičarskih predstava dve su iz Staropazovačke škole Čmelik. U petak je na programu Kirija, a u subotu Deca Pavlove ulice. Zatvaranje je planirano za nedelju u 18:30, kada će biti odigrana gostujuća predstava iz Slovačke i proglašenje najuspešnijih.